Na avgustovskih 30 stepeni u krugu fabrike i na ulici ispred ulaza u zgradu Srboleka oko stotinak radnika ponovo štrajkuje. Zahtevi su im isti kao i prethodnih 7 puta. Nema plate, nema doprinose, nemamo socijalno. Nijednu platu da dobijemo bez štrajka. 3 meseca kao radimo i ne da platu i posle toga obavezno moramo da štrajkujemo. Imamo problem, znači veliki, nije plaćeno dugo ni voda, ni struja, grejanje nema već 2 godine u firmi. Znači šta je, radnici sami čuvaju robu i sirovine u ovoj firmi, niko drugi, njega to ne zanima. Nismo mi krivi što će biti nestašice, verovatno nitroglicerina, aminokrilina, tih lekova koji su, da kažem, strateški na tržištu, mi to ima jako dobro prodaju, mi toga koliko god da naprimo, to će se prodati. Međutim, prodat će gazda Jovica Stepanović Nini, stavit će svoje džepove i neću platiti ni dinar nikad na račun. U pregovore radnika i poslodavaca uključila se i Agencija za mirno rešavanje sporova. Do sada je obavljeno nekoliko razgovora, ali bez rezultata jer se direktor Jovica Stefanović nije pojavio ni na jednom. Televizija B92 ni posle više pokušaja nije uspjela da stupi u kontakt sa direktorom Srboleka Jovicom Stefanovićem. Njegovo ime inače se vezuje za spornu privatizaciju farmaceutske zrenjaninske kuće Jugoremedije. U Savetu za borbu protiv korupcije kažu da je niški biznismen u slučaju Srboleka primenio isti recept kao kod Jugoremedije, koja je dovedena na ivicu stečaja i ostavljena u dugovima. Mali akcionari Jugoremedije uspjeli su međutim sudskim putem da ponište spornu privatizaciju. Radi se jednostavno o privatizacijama, o tipičnim privatizacijama koje su bile netransparentne, koje su bile štetne i pogubne, kojih ima na hiljade u srpskoj privredi. Znači, gde se ne vrši kontrola porekla novca, gde se ne bira vlasnik, pravi vlasnik koji ima za cilj da unapredi preduzeće, nego koji preduzeće kupuje iz raznih špekulativnih pobuda. Stefanović je oko 25% akcija Srboleka kupio krajem 2005. U periodu kada je poslovanje ove kompanije bilo relativno uspešno. Stanje na bankovnom računu se od tada značajno promenilo. Ova kompanija sada je u blokadi preko 150 miliona dinara. Osim Stefanovića, nešto više od 24% vlasništva Srboleka u rukama je preduzeća Inway, biznismena Predraga Rankovića Peconija.